السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات فمن كان منكم مريضا على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Bismillahirrahmanirrahim. Prevodi ovih ajeta su: ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste postali bogobojazni. Određen broj dana, ako god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana. A onima koji ne mogu da poste, otkup fidija je da nahranite jednog siromaha. Ako god dobrovoljno učini neko dobro djelo, to je bolje za njega. Ako postite, to je bolje za vas, da samo znate. Mjesec Ramazan je onaj u kojem je Kur'an objavljen kao jedna uzvišena uputa za ljude, u kojem je jasno objašnjenje upute i Furkana, razlikovanja istine od neistine. Zato kogod je od vas prisutan u ovom mjesecu, neka posti, a kogod je bolestan ili je na putu, neka ispuni broj drugih dana. Allah vam želi olakšicu i ne želi teškoće za vas i želi da upotpunite broj i da veličate Allaha što vas je uputio, da budete zahvalni. A kad moji robovi pitaju za mene, zaista ja sam blizu, ja odgovaram na molitvu molitelja kad me zove. Zato oni treba da se odazovu meni i da vjeruju u mene, da bi bili upućeni. Hazur kaže, uzvišeni Allah je spomenuo u ovim ajetima naređenja o postu i naše dužnosti prema postu. U toku ovog mjeseca dužnosti vjernika i primanje dove, Allah nam je dao takav mjesec u kojem uzvišeni Allah prilazi tako blizu ljudima, a šejtan je zaključan u lance. Kad nam je uzvišeni Allah podario toliku milost i također vrata blagoslova su otvorena za ljude, onda mi moramo da uradimo punu pravdu prema ovom Allahovom naređenju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo jednom da samo kad bi znali odlične vrijednosti Ramazana i kako Allah obaspe njegovu milost na vas, poželili bi da je cijela godina Ramazan, da cijelu godinu budemo primaoci blagoslova uzvišenog Allaha. Ovaj post je za našu korist, za duhovne koristi, fizičke i mnoge druge koristi su u njemu. Hazur kaže, sad i nemuslimanski doktori potvrđuju da post popravlja zdravlje ljudima i ima dobar efekat. Neki pišu, radi posta ljudi postaju disciplinovani. Pravi vjernik treba da ovo osjeti, da li to neki eksperti govorili u vezi posta ili ne. Treba da osjeti da dok posti, njegovo fizičko stanje se popravlja, ali što više, njegova duhovni popravak je sve viši i viši. Mi moramo da pratimo naređenje uzvišenog Allaha u tu mjeseca Ramazana, koje je i uložite najveći trud da naše duhovno stanje se popravi. U ovim ajetima uzvišeni Allah spominje da vjernik ne samo da se kloni od hrane i pića, kao što je obećani Mesija alejhi selam rekao, svrha posta je da umanjimo jednu vrstu hrane, ali da povećamo drugu hranu. I ovo trebaju da imaju na umu svi postači. Post nije samo da po čitav dan gladujemo, postač treba da bude zauzet i da spominje Allaha, tako da osoba potpuno se odvoji od stvari koje su grijeh i kompletno se preda uzvišenom Allahu i da radi zikr. Sve manje i manje pozornosti treba da daje ovo svjetskim stvarima. Naravno, mi moramo da izvršavamo svakodnevne dužnosti, ali i dok njih radimo, trebamo da se sjećamo uzvišenog Allaha i radimo zikr. Uvijek budite svjesni naređenja uzvišenog Allaha. Svrha postaje
da osoba ostavi fizičku hranu, ali treba da dobije drugu hranu koja daje zadovoljstvo našim dušama. I to nam daje zadovoljstvo oni ljudi koji poste radi uzvišenog Allaha, a ne kao da se pokazuju drugima. Ti ljudi trebaju da veličaju i hvale uzvišenog Allaha i trebaju uvijek da rade stvari koje veličaju uzvišenog Allaha. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također spomenuo da Allah ne mari za tim da li vi gladujete ili ne. To nije Allahu važno. Kad je rečeno da je post naređen od Allaha, prvo je spomenuto poslije toga jeste da svrha postaje da postanete bogobojazni. A šta je to bogobojaznost? To znači da se klonimo svega što utiče na naš moralni duh. Azur kaže, kao što sam spomenuo ranije, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da uzvišeni Allah ne želi od vas da vi gladujete. Kad standard visoke takve, to jeste bogobojaznosti, nije prisutan, preko koje se vi odričete svih duhovnih i moralnih nedostataka, ako to nije prisutno, onda u drugom smislu takav post je beskoristan. Obećani Mesija alejselam objašnjava da takva, to jeste bogobojaznost, on govori da bi postali stvarno bogobojazni poslije elementarnih stvari kojih se trebamo da odreknemo, kao što su na primjer blud, uzimanje prava od drugih ljudi, hvalisanje, ego, neprijateljstva. Osobe moraju biti čvrste da se drže što dalje od loših djela. Ali u isto vrijeme oni moraju da povećaju radnju dobrih djela. I ovi ljudi moraju biti vrlo ljubazni kad se sastaju sa ljudima i da pomažu drugima. Ovakvo ponašanje treba da bude prisutno. I kad osoba popravi svoj moral, onda ta osoba treba da ima istinitu vezu i lojalnost, jer ovo je vrlo važno da postignemo bogobojaznost. Totalna lojalnost uzvišenom Allahu je neophodna i trebamo da se molimo za veliku povezanost i stepen prema uzvišenom Allahu. Ovo će da nam pokaže dužnosti prema Allahu i drugim ljudima. Moramo da se bezuslovno dajemo, da ljudi trebaju da kažu zaista služba ove osobe je jedino radi Allaha. I ne bi trebali da imate nikakav osobni interes. On kaže, kad je ovo prisutno, ovakva osoba je bogobojazna. Ako sve nije prisutno, onda ta osoba nije bogobojazna. Uzvišeni Allah je rekao za te ljude da ovi ljudi neće imati strah, niti će žaliti za bilo čim. Allah je dao ovo obećanje ovim ljudima i poslije njega šta drugo im je potrebno. Kad im je ovo obećanje zagarantovano, uzvišeni Allah se sam brine za ovakve ljude, kao što je rečeno, uzvišeni Allah se brine o bogobojaznim ljudima. U hadisu se spominje da je uzvišeni Allah postane njihove ruke sa kojima rade i njihove oči kroz koje vidi i njihove uši kroz koje čuju i njihove noge
sa kojim hodaju. U jednom hadisu se spominje da osoba koja postane neprijatelj od mog prijatelja, onda ja toj osobi kažem: budi spreman da se sa mnom suprotstaviš. I na jednom mjestu je spomenuto kad neko napadne Allahovog prijatelja, onda uzvišeni Allah uzvrati to njemu, isto kao kad lavica uzvrati prijatelju. Ako je ovo status bogobojaznosti, onda jedino ta osoba, post te osobe će da ih dovede pod zaštitu uzvišenog Allaha. Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da uzvišeni Allah kaže: svako djelo osobe je za njega, osim posta. Post je za mene. Oni pravi vjernici poste jedino radi uzvišenog Allaha. Onda je rekao: onaj koji posti radi mene, ja postajem njegova nagrada. Ja ću da mu dam njegovu nagradu. Post je kao štit i kad neko posti treba da se kloni svakog lošeg govora, svađe. I ako ga neko provocira i želi da se svađa s njim, onda ta osoba treba da kaže: ja postim. Da, ja ne želim da budem dio nikakve budalaštine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije spominjanja svih ovih stvari, on je rekao: tako mi Allaha u čijoj ruci je moj život, zadah postača je bolji od bilo kojeg mirisa. Znači, zadah postača je bolji od bilo kojeg drugog mirisa. Za osobu koja posti imaju dvije radosti. Jedna, kad se omrsi, postaje vrlo sretan da je ispostio taj dan, a druga je kad bude pred uzvišenim Allahom. Bit će vrlo sretan, jer uzvišeni Allah kaže: ja sam taj koji će da da nagradu za post. I bezbrojne nagrade će da budu date postačima. I ovo su ti standardi bogobojaznosti, osoba iskreno posti. Uistinu oni ljudi koji poste na taj način će da dobiju ovakvu nagradu. Post treba da bude čist od svih ovosvjetskih i moralnih nedostataka. Postač treba da provede čitav dan u ovoj atmosferi. Ne treba da bude sretan da je ispostio, a njegovi namazi nisu prema standardu, niti je njegov moral prema standardu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao da je šejtan zaključan u lancima, onda u toku Ramazana zašto se loše stvari nastavljaju? Post je štit od šejtana za one ljude koji iskreno razume svrhu posta i koji postignu bogobojaznost. Ovo moramo uvijek da imamo na umu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također spomenuo da nema sumnje u toku mjeseca Ramazana vrata dženneta su otvorena, a od džehennema zatvorena i šejtani su zaključani. Ali naprotiv tome, on nas je upozorio i skrenuo nam je našu pažnju na to da ako osoba provede ovaj mjesec Ramazan, a ne bude mu oprošteno, on nam govori ovo muslimanima koji poste i kojima je post obaveza i naređenje. I u ovim danima obožavamo uzvišenog Allaha i postignemo visoki standard bogobojaznosti. Ali ako to ne uradimo, onda kao što je spomenuto da vrata dženneta su otvorena, a džehennema zatvorena i da je šejtan u lancima, to se neće desiti ovakvim osobama.
i njima je ova opomena upućena, da uzvišen Allah, iako njegova milost je ogromna, iako niste dobili oprost od Allaha u toku Ramazana, onda kako ćete to da postignete mimo Ramazana? Onda mi ne trebamo da budemo zadovoljni činjenicom da je Ramazan došao i da onda čestitamo Ramazan jednim drugima, ali mi moramo da preispitamo sebe, da li mi ispunjavamo svrhu posta ili ne. Da nam uzvišeni Allah pomogne da ispunimo ovo naređenje i zavi nas u platno oprosta. U drugom ajetu uzvišeni Allah govori kad mi možemo da budemo oslobođeni od posta. Prije toga uzvišeni Allah je objasnio da Allah je nagrada za post i da dobijemo oprost za to, ali niko ne bi trebao da smatra da daje veliko žrtvovanje zbog posta. Kao rezultat toga, ogrtač oprosta će da bude otvoren za vas. Nema sumnje da je Allahova milost i samilost ogromna. U to nema sumnje, ali post nije ko veliko žrtvovanje. Mi ustanemo u vrijeme sehura i jedemo. Isto u vrijeme iftara opet imamo hranu. I ovo nije naše stalno žrtvovanje. Ovo su samo određeni broj dana u godini u kojima nam je naređeno da postimo. I ljudi vrlo radosno kažu mi postimo i ovo nije neka ogromna stvar, ali pravi vjernici kad daju veliko žrtvovanje, oni i dalje imaju strah u svojim srcima da li je uzvišeni Allah zadovoljan sa tim. I ne trebaju se hvaliti. Uzvišeni Allah kaže ovo su izbrojani dani i ovo nije ogromna stvar kao da ste vi dali veliko žrtvovanje. I rečeno je da uzvišeni Allah vam daje njegov blagoslov i milost u ovim ograničenim danima. Ako se razbolite ili ako morate da idete na put, onda vi ne morate da postite, ali morate da napostite te dane, a osoba koja je hronično bolesna i doktor kaže da ta osoba ne može da posti, onda oni moraju da nahrane jednog siromaha. Ako možete da to priuštite, ako možete to da priuštite, onda je to vrlo potrebno. Ali ako je osoba puno siromašna, živi od pomoći drugih, onda i ova osoba treba da nahrani siromašnu osobu istom hranom koju oni jedu, ali isto tako ako možete da date više od propisane fidije, i to je u redu i možete da napostite poslije. Obećani Mesija alejhi selam je rekao uzvišeni Allah ne opterećava osobu iznad njenih mogućnosti. Što vi imate onda, ako možete, udijelite fidiju za prošlost i obećajte da od sada ja ću postiti. On kaže jednom sam mislio o ovom pravilu. Zašto ovo urađeno? I kad sam razmislio, shvatio sam da bi se mi trudili da popravimo i počnemo da postimo, uzvišeni Allah je svemogući. I on ako želi osobe koje su puno bolesne, može da ih ozdravi i podari im da opet poste. Čak i osobe sa tuberkulozom i takvu osobu uzvišeni Allah može da pomogne i da ta osoba ponovo počne
da posti poslije kad ozdravi. I znači ovo je podareno sve da osoba može da popravi i počne da posti. Trebamo da se molimo: o moj Allahu, ovo je tvoj blagoslovljeni mjesec i meni je ovo uskraćeno i ne znam da li ću biti živ do sljedećeg Ramazana ili da li ću da napostim ove dane, da li će moje zdravlje mi dozvoliti. Onda osoba treba da traži pomoć od uzvišenog Allaha. Fidija može da bude data oni ljudi koji privremeno su spriječeni da poste. Ali, na primjer, kad se putovanje završi ili ozdrave, oni trebaju da poste post. Oni ljudi koji ozdrave i sposobni su da naposte, ako se bolest desi u Ramazanu i oni uplate fidiju, ali ozdrave, a onda kažu mi smo platili fidiju i da ne trebaju da naposte ove dane, to je pogrešno. Iako ste platili fidiju, ako ozdravite u to godine, onda trebate da napostite propuštene dane. Jedino ljudi koji imaju hroničnu bolest i tako dalje, onda za njih fidija je u redu. Također, da klanjamo i druga dobra djela, to je vrlo obavezno da ispunimo. Ne možemo da smatramo zato što smo platili fidiju da je to u redu i da im je oprošteno. Znači, i oni koji plate fidiju, ali trebaju da nastave da rade dobra djela. Oni postupaju ispravno. Oni koji plate fidiju i zanemare druga dobra djela, ih ne čini iskrenim vjernicima. Blagoslovi Ramazana. Ko dobije ove blagoslove? Uzvišeni Allah kaže: šta god dobro uradite, i ako nešto vam se i ne sviđa, ali vi to uradite zbog uzvišenog Allaha, onda će uzvišeni Allah da vas nagradi za to. Neki ljudi kažu šta god vi uradite dobrom voljom i to je dobro. I ova oba dva objašnjenja su tu da možete da platite fidiju i da možete da nahranite samo jednu osobu ili više osoba. Ako neko ne može da posti, ali oni plati fidiju, i to je dobro djelo, a uzvišeni Allah kaže: to je dobro za vas. Da li ta dobra djela bila sa naporom ili ih radili sa punom srećom i zadovoljstvom, bit ćete nagrađeni. Na kraju ovog ajeta Allah je opet spomenuo da post je vrlo dobar za vas. U sljedećem ajetu uzvišeni Allah kaže: mi smo objavili časni Kur'an u mjesecu Ramazanu. Časni Kur'an je izvor upute za vas i u njemu su jasni znaci za vašu uputu. Časni Kur'an ima posebnu vezu sa Ramazanom. Kad postač posti, treba da uči Kur'an i da razmisli o njegovom značenju i naređenjima i da ih slijedi. I tako ćemo istinito da imamo korist od njih.
Svi bi trebali da razmišljaju duboko o učenju koje je u časnom Kur'anu. Učenje Kur'ana, čitanje prijevoda Kur'ana, gdje god i kad god džemat organizuje dars, trebate da prisustvujete. Slično na MTA imaju programi Darsul Kur'an od Halifatul Mesih IV. I to trebate da pratite. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da osoba treba puno da uči časni Kur'an. Učenje Kur'ana u ovom mjesecu morate da obratite pažnju na to. Svaki Ahmedi musliman treba da obrati pažnju na ovo, na učenje Kur'ana. I to uvijek, ali obavezno u toku mjeseca Ramazana. Allah je rekao da je časni Kur'an objavljen u ovom mjesecu i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je upozorio u vezi ovoga. I kako smo mi blagoslovljeni da u ovom vremenu uzvišeni Allah nam je omogućio da slijedimo istinitog sljedbenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jest obećanog Mesiju alejhi salama. On nam je objasnio duboko značenje časnog Kur'ana i hadisa. On nam je naredio da damo čast časnom Kur'anu i da obratimo specijalnu pažnju na učenje časnog Kur'ana. Moramo da učimo sa velikom pažnjom i da slijedimo naređenja i da napravimo promjenu u svom životu. Obećani Mesija alejhi selam govori: ovo svjetsko znanje i znanje iz časnog Kur'ana su dvije različite stvari i postoji velika razlika između njih. Postoje razne knjige iz raznih nauka, astrologije, hemije, fizike i tako dalje. Da bi čitali ove knjige, one ne zahtijevaju da osoba bude bogobojazna i da osoba treba da bude redovna u namazima. On je spomenuo vrlo važnu stvar. Da bi shvatili časni Kur'an, važno je da postimo i da klanjamo namaze i da povećavamo našu bogobojaznost. Za druge nauke ovo nije potrebno. Trebamo da pratimo sva naređenja iz časnog Kur'ana, ali to nije potrebno za obične ljude. Ali za one koji žele da postignu znanje iz časnog Kur'ana, onda je ovo neophodno. Spomenuto je da svako djelo i sve što radite ne igra predstavu za ostale nauke, ali da bi postigli znanje iz časnog Kur'ana, ove stvari su neophodne da ih ispunjavamo. I svako djelo koje uradimo treba da bude prema praćenju Islama. Mnogo puta smo svjedoci da ljudi koji su eksperti u ovosvjetskim naukama postanu ateisti i rade griješne stvari. Ovo možemo da vidimo po Europi i Americi, da iako su uznapredovali u ovosvjetskim naukama, ipak se ne vidi neki napredak. Oni uvijek imaju neke nove inovacije, ali njihovo moralno i duhovno stanje je na nivou sramote. Sad vidimo na današnjici više nego u vrijeme obećanog Mesija alejhi salama da u ime slobode moral opada sve više i više. On kaže: u parkovima Londona i hotelima u Parizu stvari koje se objavljuju ne mogu ni da ih spomenem, ali za kuransko značenje i kuransko znanje prvi uslov
da bi to postigli jeste bogobojaznost. Istinito pokajanje je obavezno za ovo. Ako osoba sa najvećim poniženjem skrušenosti ne ispunjava uvjete i ako se ne boji uzvišenog Allaha, vrata kuranskog znanja nisu otvorena takvim ljudima i bogobojaznost se ne može postići ako samo pomisao na Allaha naša duša ne zatreperi. Da bi imali razumijevanje o znanju iz časa Kur'ana, bogobojaznost je neophodna. On kaže, Kur'an je Allahova knjiga i njegovo znanje je u rukama uzvišeni Allah. Onda kaže da takva bogobojaznost je korak prema razumijevanju znanja iz časnog Kur'ana. Onda kad budete koristili takvu, to je bogobojaznost, onda ćete razumjeti znanje i mudrosti koje se nalaze u časnom Kur'anu. Onda kaže koliko je moguće da osoba koja nema vjere i loša je osoba i oni ljudi koji su zarobljenici ovo svjetskih želja, kako oni da dobiju ovo, da steknu ovo znanje, ako samo kažu ja sam musliman i oni znaju dobro arapski jezik i oni ovo svjetskim ljudima oni izgledaju kao da su znanja. Ako je ovo znanje njima dostupno i oni nauče gramatiku arapskog jezika i razumiju prijevod časnog Kur'ana, ali nisu bogobojazni i čisti, onda oni nikad neće dobiti istinito kuransko znanje i razumijevanje. On kaže, ja znam da ovo svjetski ljudi okreću svoju pažnju na ovo svjetsko znanje i na zapadu sa ovolikim inovacijama ljudi su zaprepašteni da su muslimani mislili da naprave za njihove vođe ljude sa zapada da bi uznapredovali. U smislu na ovo svjetski napredak. I oni ovo smatraju kao da je najvažnije. On kaže ovo stanje je stanje onih koji sebe smatraju braniocima religije. A kratak opis njihovog znanja je da su uvijek zauzeti da se raspravljaju u vezi arapske gramatike i kako se izgovara arapski jezik i tehničke stvari, a ne obraćaju pažnju na značenje časnog Kur'ana. Kako oni mogu da očiste sebe? Ahmedi muslimani trebaju da dobro razmisle o ovom, da se ne izgube u svijetu, trebaju da se trude da shvate znanje iz časnog Kur'ana. Jedne prilike nekoga je upitao kako časni Kur'an treba da se uči. On je rekao da treba da uči sa punom pažnjom. Spomenuto je da mnogi ljudi uče Kur'an, ali časni Kur'an ih proklinje. Onaj ko uči časni Kur'an ne radi po tom učenju, onda uzvišeni Allah proklinje takve osobe. Kad učite Kur'an, ajeti koji govore o Allahovoj milosti, vi tad trebate da tražite milost od uzvišenog Allaha. A kad ajeti spominju kaznu za ljude, vi se trebate da molite uzvišenom Allahu da vas sačuva od takve kazne. Morate se pokajati i tražiti zaštitu. I čitite Kur'an sa velikom pažnjom. I ponašajte se prema učenju časnog Kur'ana. Ovo je način na koji časni Kur'an treba da se uči.
Trebamo da pokušamo i učimo časni Kur'an na ovaj način kako je spomenuto. Onda je obećani Mesija alejhi selam rekao: budite pažljivi i nikad ni korak protiv učenja časnog Kur'ana nemojte da učinite. Ja vam iskreno govorim, osoba koja zanemari jedno Allahovo naređenje od 700, ta ista osoba zatvara sam sebi vrata spasa. Način spasa uzvišeni Allah je otvorio za nas i sve ostale stvari su ispod toga. Učite Kur'an sa punom pažnjom i shvatanjem. I volite Kur'an toliko više od svega na ovom svijetu. Allah je rekao da svi blagoslovi su u časnom Kur'anu. Ovo je istina. I rečeno je teško onima koji uspoređuju bilo šta s časnim Kur'anom. Fontana spasa je u časnom Kur'anu. Sve potrebe su spomenute u časnom Kur'anu. Časni Kur'an će da svjedoči o vašoj vjeri na sudnjem danu. Osim Kur'ana, nijedna druga knjiga vam neće pružiti spas. Kad budete učili časni Kur'an, u njemu je spas, a ne bez njega. Uzvišeni Allah je pokazao prelijepe blagoslove i ja vam iskreno govorim da ova knjiga koja vam je data, da je objavljena Jevrejima, oni ne bi bili uništeni i neka njihova plamena ne bi negirala budući svijet. Onda ovaj blagoslov koji vam je dat, brinute se o njemu. Ovo je najbolji blagoslov i najveće blago. Da časni Kur'an nije objavljen, čitav svijet bi bio kao komad prljavštine. Ali časni Kur'an je iznad svih ostalih knjiga. Tako da učite Kur'an u ovom blagoslovljenom mjesecu, moramo biti vrlo pažljivi. Ljudi obraćaju pažnju na učenje Kur'ana u toku Ramazana, a trebaju da učine ovo da bude dio njihovog svakodnevnog života, a ne samo u toku Ramazana. Uzvišeni Allah je usmjerio pozornost vjernicima da uče časni Kur'an. I ovo je svrha da kad prolazi kroz mjesec posta, vi okrećete punu pažnju prema časnom Kur'anu. Ovo radite, onda i izvan Ramazana ćete dobiti naviku da uvijek razmišljate o časnom Kur'anu. Bogobojaznost treba da se nastavi i poslije mjeseca Ramazana. Ova uputa nam je došla preko našeg časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem.
I mi moramo ovu uputu da učinimo našim prioritetom. Allah je spomenuo da moramo da pratimo naređenje o postu, a ako putujemo i tako dalje, iako je dato da možemo da platimo fidiju, također moramo i da napostimo prema propisima posta. I ovo je također Allahov blagodat, da ako smo bolesni ili ako putujemo i tako dalje, mi smo oslobođeni od posta. Drugim riječima, uzvišeni Allah ne stavlja svoje robove u poteškoće. Dane posta provedite u veličanju uzvišenog Allaha, u zikru i molitvama. I budite zahvalni uzvišenom Allahu koji vam je poslao ovakvu uputu. Uputa koja je kompletna i koja ne izostavlja ništa. I kad budete radili prema ovom učenju, onda ćete biti u stanju da budete zahvalni. U sljedećem ajetu uzvišeni Allah navodi: kad moj sluga te pita za mene, a posebno u ovom mjesecu, ovo se poveća, da se ljudi okrenu prema meni i da me traže, reci im da ja sam blizu i da slušam njihove molitve. Ali da bi njihove molitve bile primljene, oni moraju da povedu pažnju o mojim naređenjima. Trebaju da ih slušaju i da ih prate. I da naprave svoju vjeru jakom. Oni ljudi koji žale i kažu mi smo se puno molili, ali Allah ne sluša naše molitve. I onda samo nakon nekoliko dana počnu da prave ovakve prigovore. Ako ne slušamo uputu uzvišenog Allaha i ne radimo prema njegovim uputama, onda u ovom slučaju mi ne tražimo uputu od uzvišenog Allaha i nismo njegove iskrene sluge. Jedino to radimo kad smo u teškom stanju. Kad imamo problem, tad počnemo da ga dozivamo. Ali poslije zaboravljamo njega. Pa kako onda da opravdamo naše prigovore? Mi prvo moramo sebe da reformišemo. Da bi popravili sebe, mi moramo da radimo na tome. Da bi dobili Allahovu milost, mi se moramo moliti. I onda uzvišeni Allah će da nam podari sve da budemo zadovoljni. Kako će Allah da primi naše molitve, ako je naše srce zadovoljno? Onda i to je znak da su naše dove primljene. Istinite sluge i vjernici i oni koje Allah voli, Allah će da primi njihove molitve. U Ramazanu vjernici prvo trebaju da se mole, da uzvišeni Allah primi njihove molitve i da se trude na tome. Allah će da im primi njihove
molitve. Onda moramo da se dobro potrudimo, jer nemamo pravo da se žalimo na Allaha i da Allah ne prima naše ove, da govorimo to. Postoje načini kako da se molimo i također stvari koje moramo da ispunimo. Obećani Mesija, alejhi selam, kaže u vezi ovog: osoba koja ne radi dobra djela, ta osoba onda ne radi ni molitve. Ta osoba je stavljena na iskušenja i mora da radi i daje sve od sebe da shvati šta je ispravno značenje molitvi. Nemojte da mislite da ako klanjate svaki dan i da kažete to su naše molitve. Da, namaz je uistinu naša molitva, ali koji su uslovi i svrha namaza? To je vrlo neophodno da imamo savršeno razumijevanje i shvatanje u vezi ovoga. To je nešto što kompletno uništava prljavštinu i to je šta nam donosi milost Gospodara. To je kao smrt koja daje život na kraju. To je kao vrlo jak vjetar, ali poslije postaje prebivalište u oluji. Sve što je loše postaje dobro kroz Allahovu milost. Svaki otrov postaje antidota. Ovo su koristi od ispravne rijeke. Blagoslovljeni su oni koji nisu razočarali Allaha. Oni će biti oslobođeni, i oni ljudi koji nisu nemarljivi prema svojim molitvama. Nikad ne trebate da propustite svoje namaze i vaše oči trebaju da budu pune suza u toku njih. Vaša prsa trebaju da gore i vaša srca i da vas odvedu do mračne, do tame, ali vi postanete potpuno predani u svojim namazima. Allah kojem se mi molimo je apsolutno pun milosti i samilosti i on je taj koji daje milost svojim pobožnim slugama. I vi sebe predajte uzvišenom Allahu i molite se sa iskrenošću i s poniženjem, i onda će vas uzvišeni Allah blagosloviti. Odbacite ovo svjetske stvari, uzvišeni Allah će da da čuda onima koji se mole na ispravan način i oni koji traže od uzvišenog Allaha. Onda će on da podari i primi molitve. Molitve su od Allaha i one se vraćaju njemu i kroz njih Allah nam bude tako blizu kao što je vaša duša blizu vašem tijelu. Ovo je najveća korist, ali prvo morate da se promijenite. Molitva je takav lijek koji očisti vaše tijelo i otkloni sve sumnje i prljavštinu. Molitva zahtijeva od osobe da se nakloni Gospodaru i da padne na seđdu. Osoba treba da bude spremna da prođe kroz sve poteškoće, a duša kad se pokloni, to znači sva ljubav prema uzvišenom Allahu je tu. I ta osoba se potpuno pokori uzvišenom Allahu. I ego te osobe totalno nestane. I ovo je ta molitva i slike te molitve nam
je data kroz namaz. Tako da ova fizička molitva odvede osobu do duhovne molitve. Ovo je uvijek za nas koji moramo usvojiti za sebe tako da budemo u stanju da doživimo da naše dove budu primljene. U mjesecu Ramazanu mi ćemo možda biti u stanju da shvatimo realnost molitvi. Ako naše molitve nisu primljene, onda postoji neki nedostatak u njima i to sa naše strane. Da bi popravili ovo, onda mi moramo da popravimo sebe i svoje postupke. Allah je vrlo blizu svojih sluga i u ovim danima uzvišeni Allah dolazi vrlo, vrlo blizu. I kroz naše obavezne namaze i na file moramo se pokoriti uzvišenom Allahu više nego ikad prije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: prvih 10 dana Ramazana su milost, sljedećih 10 su oprost, a zadnjih 10 su spas ljudi od džehennema. Da nas uzvišeni Allah učini njegovim iskrenim slugama i uzme nas pod zastor oprosta. U ovim danima trebate da se molite za džemat, molite se za one koji su neprijatelji Ahmedijata, da uzvišeni Allah njihove planove vrati na njih i gdje god pravili planove protiv džemata, neka uzvišeni Allah vrati to na njih. Molite se za muslimanski umet da im Allah ne dozvoli da prave nikakve prekršaje i da povjeruju u imama vremena. Molite se za stanje u svijetu, jer stanje svijeta ide u kompletnu propast, da im Allah podari da prepoznaju i da nas sačuva od ove katastrofe. Poslije džuma namaza klanjaću dženazu za dvojicu. Oni su umrli prije 2 mjeseca, dr. Tahir Aziz Ahmed Sahib i dr. Iftihar Sahib iz Amerike. Oba dvojica su došli da se pobrinu za neko zemljište u vezi kojeg su imali problema. Prvo su bili kindapovani, a onda su na vrlo brutalan način ubijeni. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ove ubice, oni se ne boje da će biti uhapšeni ako ubiju nekoga, jer oni misle ubiti Ahmedi muslimana je djelo koje zaslužuje nagradu i njihovi vjerski učenjaci će da učine sve da ih oslobode. Zbog toga što je ovo razlog njihove smrti i na način na koji su ubijeni, možemo reći da su oni šehidi. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Tahir Aziz Sahib je rođen 1967. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog pradjeda Nur Ahmed Sahib. Njegov pradjed odbio da da svoj potpis na fetvu protiv obećanog Mesija alejhi salama i on je napisao pismo njemu koje je objavljeno u prvim novinama u Al-Hakam izdanju. Bio je homeopatski doktor, bio je vrlo iskren čovjek, dobar čovjek, pobožan, vrlo poznat. Njegova kuća se koristila kao salat centar za namaz. Volio je da uči Kur'an. Mnogi neahmedi su došli i izrazili su da je ovo veliki gubitak za državu. Osim supruge iza sebe ostavlja 2 sina i kćerku. Njegov sin je ovdje u Londonu. Huzeyla Jasad je stariji brat koji je vakfe Zindagi. Prvo je služio na MTA, a sad služi u džamiji. Druga dženaza je za dr.
Iftihar Ahmed sahib Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog pradjeda u toku drugog halife. Njegov otac je predavao hemiju na Talimul Islam koledžu. On je služio u Kanu, što je mjesto u Nigeriji, kao vakfe arzi. I onda poslije MBA diplome je preselio se u Pakistan i živio je tu 15 godina. 3 godine je odselio u Ameriku. On se vratio u Pakistan radi nekog posla, bio je vrlo ljubazan prema siromašnima i uvijek je učestvovao u financijskom žrtvovanju. On iza sebe ostavlja suprugu i 3 kćerke, da uzvišeni Allah se pobrine za njihove porodice, a njima koji su preminuli da uzvišeni Allah im oprosti i da njihovo potomstvo ostane uvijek uz džemat. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر